Budžet vlade TK je u suficitu zbog povećanja poreskih prihoda koji u ovom trenutku iznose 102 milijuna KM, poručeno je sa današnje sjednice kantonalne vlade. Osim razmatranja periodičnog izvještaja budžeta, odobrena su i sredstva od 10.000 KM za realizaciju projekta vodovodnog snabdijevanja te za projekat održivog povratka u opštini Modriča. Iz Ministarstva financija izražavaju zadovoljstvo trenutnim stanjem u budžetu, jer je to, kako kažu, znak da vlada u ovoj godini kvalitetno upravlja budžetskim sredstvima. Evidentno je da je budžet TK u ovom izvještajnom periodu u stvari ukupan finansijski rezultat suficit u iznosu od 11.048.043 KM. Ako se sjećamo za prva tri mjeseca, da je suficit nosio 3,5 miliona. Napominjemo da je prva polovina budžetske godine obilježena pripremanjem programa korištenja sredstava od strane resornih ministarstava koji usvaja vlada kantona, tako da se izvršenje ove grupe rasuda dinamički očekuje u drugom polugodištu 2018. godine. Trenutno su odobrena sredstva za dva projekta u iznosu od po 10.000 KM. Prvi projekat će biti realiziran u općini Kladanj u mjesnoj zajednici Turalići, gdje se očekuje izgradnja vodovodnog sistema. Projektom pomaganja rješavanja problema vodosnabdijevanja bit će riješen problem 94 domaćinstva u mjesnoj zajednici Turalići u opštini Kladanj. Drugo ulaganje vlade Tuzlanskog kantona danas je za poljoprivrednu zadrugu Tarevci u mjesnoj zajednici Tarevci, opština Modriča, gdje se pomaže sa opet oko 10.000 maraka. Iznos cijelog projekta je 117.000 maraka. Iz Ministarstva za izbjegla i raseljena lica poručuju da će i dalje kontinuirano pomagati povratnicima kako bi riješili probleme pojedinaca i lokalnih zajednica. Do sada je realizirano 5 projekata, a cilj je da se pomogne opštinama koje do sada nisu imale priliku da dobiju značajnija sredstva. Zamolio sam gore na vladi da ako može da se ova dinamika makar 200.000 da se zadrži, da možemo pomoći 10 do 20 projekata. A rok za realizaciju podržanog projekta je 90 dana, poslije čega komisija provjerava da li su sredstva iskorištena namjenski. Sredstava ima, no izostaje inicijativa pojedinaca i mjesnih zajednica, poručuju iz ministarstva. I da ćemo se bazirati još ovih par opština, nadam se da će dolaziti zahtjev koji do sad nisu podnosili zahtjev za ova sredstva, ona postoji. Osim sredstava za projekte koji će biti realizirani do kraja godine i evaluacije finansijskog stanja u budžetu, vlada je dala saglasnost za sistematizaciju javne ustanove i muzeja Istočne Bosne i Tuzla. Općinskom sudu u Živinicama odobren je prijem 2 državna službenika, dok je javna ustanova Centar za obrazovanje i vaspitanje i rehabilitaciju Govora Tuzla dobila novog predsjednika školskog odbora, a Ministarstvo za privredu dobilo je saglasnost za prijem 2 državna službenika.